I dobro jutro i dobrodošli u moju novu epizodu na mom kanalu Balkanska tribina. Kao što možemo vidjeti, evropsko prvenstvo jučer je trenutno počelo, tako da možemo se nagledati dobre utakmice. Počeli su prvi Njemačka i Škotska. Kao što smo vidjeli jučer, Njemačka je nakantala, to jeste dovršila jako Škotsku za 5:1. Škoti stvarno su razočarali, nemaju pojma da igrali, stvarno švabljeno što su radili, stvarno su predobri i stvarno su deklasirali Škotsku, tako da čestitke svima švabama i Škotsko ima dosta navijača iz cijelog svijeta, tako da pričamo danas o Španija protiv Hrvatske. Mislim, danas će biti spektakl u 18 sati, tačno u 18 sati ćemo odmjerit će snage Španija i Hrvatska. Biće jako zanimljivo da vidimo kako će Španija proći protiv Hrvatske, da li će igrati neriješeno ili će neko barem da pobjedi. Ali ja ti dajem favoritu možda Španiji da će dobiti 1-0, ili će najvjerovatnije će možda biti neriješeno, pošto je Hrvatska dobra i jaka, igrali protiv Portugala, tako da Portugala su smakli sa 2:1, Španiju možda pobjede, a možda ne riješe sa njima. Dosta ljudi ovih Hrvata govore da možda ćemo neriješeno s njima odigrati, jer stvarno Hrvatska predobro igra sa Lukom Modrićem koji je ulazi u 38. godinu i penziju, i da je tako još neki Perišić, Kramarić i tako dalje i tako dalje, da i ne nabrajam sve te zvijezde, da ima što kažu portali o svemu tome. Španija i Hrvatska igraju ljepoticu prvog kola, Albanija u nemogućoj misiji, Švicarci favoriti. Danas su na programu 3 susreta evropskog prvenstva fudbala koji se igra u Njemačkoj. Program od 15 sati u okviru susreta prvog kola grupe A otvaraju Mađarska, Švicarska. Mađarska koja je do sada 4 puta nastupila na evropskom prvenstvu, 2 puta izborila polufinale. Mađarska je bila treća na svom prvenstvu, evropskom prvenstvu 1964. godine, a 4. mjesto zauzela je na turniru održanom 1972. davne. Narodna 44 godine se nije uspjela plasirati, da bi ponovo ostvarila plasman 2016. godine, gdje je prošla grupnu fazu na prethodnom takmičenju 2020. godine. Mađarska se plasirala, ali nije prošla grupnu fazu takmičenja. Švicarska, koja u svojoj historiji 5 puta pojavila na evropskom prvenstvu, privlači pažnju nastupima u evropskom prvenstvu posljednjih godina. Crveno-bijeli tim nije mogao proći grupnu fazu na evropskim prvenstvima 1996. 2004. 2008. godine, a na takmičenje 2012. se nije plasirala. Na prvenstvu 2016. godine Švicarska je uspjela proći grupnu fazu, da bi na prethodnom šampionatu 2020. godine izborila nastup u četvrtfinale. Od 18 sati u prvom meču grupe B sastaju se Španija i Hrvatska. Španija je jedna od najuspješnijih reprezentacija Europe u historiji, a do sada je nastupila 11 puta na evropskim prvenstvima. Špancu kao i domaći novogodišnjeg turnira Njemačke je najviše puta osvojili euro. Prvaci su bili 1964. 2008. i 2012. godine, pa stoga važe za jednog od favorita za osvajanje titule turnira u Njemačkoj. Hrvatska je osvojila drugo i treće mjesto na posljednje dva FIFA svjetska prvenstva, a novogodišnje evropsko prvenstvo očekuje i dosta teška grupa. Selekcija Hrvatske učestvovala na 6 od 7 evropskih prvenstva održanih nakon raspadanja Jugoslavije, najboljim rezultatima ostvarila učešće u četvrtfinalu 96. i 2008. godine. U drugom susretu ove grupe od 21 sat igraju Italija i Albanija. Reprezentacija Italije brani titul evropskog prvaka ove godine, pokušat će treći put osvojiti titul prvaka starog kontinenta. Italija je osvojila evropsko prvenstvo 1968. godine i 2020. godine, a po 2 puta igrala je finalu polufinalu. Albanija je drugi put izborila učešće na smotri najboljih fudbalskih reprezentacija Europe. Prethodno su na Euro 2016. godine oprostila turnira već u grupnoj fazi uz pobjedu i 2 poraza. Reprezentacija Albanije među selekcijama koje su ostvarile značajni napredak u svjetskom fudbalu posljednjih godina i sigurno je da će na ovome Euro pokušati proći grupu za koju mnogi tvrde da je najteža u ovoj skupini. Pa eto, ne znam što da vam kažem, sam naslov kaže Španija protiv Hrvatske, bit će ljepotica to za igrat, pa eto, čestitke, pa eto, sretno susjed, ja se nadam da i barem dobijete Španiju, ako Hrvati dobiju Španiju ovaj put i Portugal, i sada njih stvarno su prijaka reprezentacija, ja mislim da će se boriti za prvo, drugo, treće, znači mjesto, otkinte mi glavu, tako će biti, eto, vidit ćete kako su dobra reprezentacija, tako eto, ne znam što da vam kažem više od ovih priča, mislim, eto, sretno Hrvatskoj, eto, i Srbiji isto sutra prekusa kada već igraju, sretno, dogledali smo otvorenje, samo ne znam, jesu pjevali onaj One Republic, koji ono bio spektakl, ne znam, neka Meduza, oni isto Talijani, oni dobri DJ, isto tako kvalitetna muzika, još neka ženska, oni su nam se i napravili pjesmu tu predobre za evropsko prvenstvo, tako je to počelo je juče evropsko prvenstvo, otvorili su Španija, otvorili su Njemačka i Škotska, Njemačka je 5:1 slavila, tako je to počelo evropsko prvenstvo, idemo, porjećemo, tako da spremite se za svaki dan uzbudljivih utakmica, što nam mnogo toga evropsko prvenstvo donosi.
donosi, i eto onda nakon Evropskog prvenstva idu u konferencijska Liga prvaka i Liga Europe, tako da, to je bilo to, like, share i subscribe, mi začujemo u narednim epizodama, a do tada lijep vam pozdrav svima i čao!